U Suboticu je jutro stiglo 250 doza vakcine Sputnik V. Iz Doma zdravlja poručuju da je cepivo ruskog proizvođača namenjeno zdravstvenim radnicima, čija je vakcinacija započela danas na centralnom punktu u Novoj opštini. Počev od ranih jutarnjih časova redom su dolazili zaposleni u opštoj bolnici, Domu zdravlja, apotekama, Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje. Vakcinacija će se nastaviti i tokom sutrašnjeg dana. Na punktu smo zatekli i glavnog tehničara službe hitne medicinske pomoći, koji kaže da se sada osjeća bezbednije. Dobro se osjećam, znači vakcina ko vakcina nije ništa strano nama, znači kao sa jedne strane, sa druge strane nadamo se da će pomoći, tako da to je, zato smo i došli pa vidjet ćemo kako će biti. Prvu dozu Sputnika V primila je i Dijana Jurčević, zaposlena u stomatološkoj službi. Dobro se osjećam, nemam za sad nikakvih nus pojava, nadam se da će biti dobro i da ću posle druge vakcine tek imati taj neki imunitet. S obzirom da sam radila i 2 mjeseca u respiratornoj ambulanti, sad se osjećam sigurnije. E-uprava nije davala termine građanima za četvrtak i petak, pa će vakcinalni punkt 2 dana raditi isključivo sa zdravstvenim radnicima, dodaju iz Doma zdravlja. Danas se radi vakcinacija zdravstvenih radnika isključivo Sputnikovom vakcinom. Svi oni koji su izrazili želju, a zdravstveni radnici su, bilo da su u opštoj bolnici, domu zdravlja, apotekama, mogu danas i sutra primiti vakcinu Sputnik koja je jutro stigla u Suboticu i to prvi put. Juče je stiglo i 330 doza Pfizer Biotech-a koje će u najvećoj meri biti utrošene za revakcinaciju. Ima nekih 245 doza da se revakciniše, ostatak ćemo raditi prvu dozu Pfizera. To radi kućno lečenje, oni rade na terenu u domovima za stare još uvek. Vakcina Sinopharm u Suboticu dolazi i dalje u manjim kontingentima. Njom je tokom ove nedelje vakcinisano oko 500 građana, što onih koji su pozvani na punkt, što štićenika domova za stare i zdravstvenih radnika.